U Republici Srpskoj sutra ujutro svježe i pretežno vedro, ponegdje uz malu oblačnost, a oko rijeka i po kotlinama kratkotrajna magla. Tokom dana pretežno sunčano i prijatno toplo vrijeme uz malo oblaka. Popodne na jugoistoku i zapadu razvoj oblaka koji će ponegdje donijeti pokoj i pljusak sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 19 do 25 stepeni, dok će sutra biti od 22 do 27 stepeni. U subotu ujutro u centralnim i istočnim krajevima oblačnije uz ponegdje slabu kišu. Tokom dana prijatno toplo vrijeme i pretežno sunčano. Kasnije popodne umjeren razvoj oblaka ponegdje na jugoistoku i na zapadu može donijeti kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura vazduha od 22 do 27 stepeni. Malo toplije u nedjelju uz pretežno sunčano vrijeme u prvom dijelu dana. Poslije podne umjeren razvoj dnevne oblačnosti donosi nestabilnost na istoku i zapadu uz povremenu kišu i pljuskove. Najviša dnevna temperatura vazduha od 23 do 28 stepeni. U ponedjeljak ujutro i prije podne umjereno i pretežno oblačno i prijatno toplo. U drugom dijelu dana nestabilno sa pljuskovima i grmljavinom uz ponegdje jače pljuskove sa mogućnošću i grada. Najviša dnevna temperatura vazduha od 20 do 27 stepeni.